U današnjem video radu predstavljam novi raketni PVO sistem Grave Hawk, koji je nastao kao inženjerska improvizacija. Naime, kao deo zajedničke izjave u januaru 2025. godine, Velika Britanija i Danska najavile su isporuku novog mobilnog sistema protivvazduhoplovne odbrane Grave Hawk Ukrajini. Njihova podrška u smislu isporuke naoružanja ima za cilj jačanje zaštite ove zemlje od sve većih pretnji iz vazduha, uključujući bespilotne letelice i krstareće rakete. Ovaj raketni sistem PVO je uveden u septembru 2024. godine za operativno testiranje i do sad je pokazao svoju efikasnost, što je navelo obe zemlje da se obavežu na isporuku 15 dodatnih sistema u 2025. godini. Grave Hawk je montiran na šasiju terenskog vozila, omogućavajući brzo raspoređivanje i mobilnost na terenu. Opremljen je infracrveno vođenim raketama, prvenstveno konstruisanim za lansiranje sa borbenih aviona tipa vazduh-vazduh, uključujući AIM-132 ASRAM i Vympel R-73, obezbeđujući efektivni domet do oko 15 km. Ovaj raketni sistem PVO je dizajniran da uništava ciljeve u vazduhu na kratkim dometima, posebno onima koji predstavljaju brze ciljeve u vazduhu, zahvaljujući svojoj sposobnosti da lansira rakete visokih performansi, koje već koristi ukrajinske snage, a olakšavajući time integraciju u njihove postojeće PVO sisteme. Raketa AIM-132 ASRAM, odnosno Advanced Short Range Air-to-Air Missile, je raketa vazduh-vazduh kratkog dometa, razvijena za dejstvo po ciljevima u vazduhu na veoma malim udaljenostima, gde su brzina i tačnost od ključnog značaja. Ovu raketu pokreće raketni motor na čvrsto gorivo, što je omogućava da dostigne brzinu veću od 3 maha, što je pak daje značajnu sposobnost da presretne ciljeve u vazduhu koji se kreću supersoničnom brzinom, kao što su borbeni avioni ili rakete. Raketa ASRAM je opremljena infracrvenim sistemom za navođenje, koji joj omogućava da detektuje i prati termalni odraz cilja koji presreće u vazduhu, čak i u svim vremenskim uslovima ili u uslovima slabe vidljivosti. Ovaj sistem navođenja rakete nudi veliku preciznost, posebno u bliskim vazdušnim borbama, gde je od suštinskog značaja sposobnost da se unište visoko manevarski ciljevi. Namenjena je da zameni rakete tipa vazduh-vazduh AIM-9 Sidewinder u britanskom kraljevskom vazduhoplovstvu, a njen dizajn joj omogućava da presretne visoko manevrišuće ciljeve, što je ključni faktor u savremenim sukobima u kojima su česti protivraketni manevri. Njena efikasnost kao rakete vazduh-vazduh kratkog dometa čini je značajnim sredstvom naoružanja britanskog kraljevskog vazduhoplovstva i drugih oružanih snaga u svetu. Raketa Vympel R-73 sa druge strane je raketa kratkog dometa koju je razvila Rusija i koju prvenstveno koristi rusko ratno vazduhoplovstvo, ali i druge zemlje širom sveta koje koriste borbene avione ruske proizvodnje. Ova raketa je poznata po svojoj izuzetnoj sposobnosti da presreće ciljeve pod visokim uglovima u letu, što je značajna prednost u vazdušnoj borbi kada protivnička letelica pokušava izvođenje složenih manevara kako bi izbjegla pogodak rakete. Raketa R-73 ima sofisticirani infracrveni sistem za navođenje, što je omogućava da prati i presreće ciljeve u vazduhu iz više uglova, uključujući one koji se brzo kreću ili pokušavaju da izbjegnu raketu. Njena glava za samonavođenje joj omogućava da zaključa cilj u vazduhu, čak i kada on obavlja ekstremne manevre izbjegavanja. Raketa R-73 je posebno efikasna u vazdušnoj borbi u vazduhu na bliskom rastojanju, u čemu je pokazala veću efikasnost uništavanja ciljeva od drugih raketa tog tipa. Njena niska cena i visoka pouzdanost učinili su je široko prodavanom raketom tog tipa u svetu, a mnoge zemlje, uključujući Ukrajinu, integrisale su je u svoje arsenale jer su je nasledili iz armije Sovjetskog saveza. Ova sposobnost korišćenja raketa koje se već koriste ukrajinskim oružanim snagama omogućava njenu brzu integraciju i povećanu operativnu fleksibilnost.
Zemlje koje podržavaju Ukrajinu, kao što je Velika Britanija, svesne su raznolikosti vojne opreme koju koristi Ukrajina. U tom smislu, rusko naoružanje poput raketa R-73 su integrisane u ukrajinske borbene sisteme kako bi se povećala njihova operativna efikasnost. Dopremanje viškova ovih raketa u Ukrajinu je sasvim opravdan uzimajući u obzir njihovu kompatibilnost sa zapadnim borbenim platformama kao što je Grave Hawk. Raspoređivanje raketnog sistema PVO Grave Hawka u Ukrajini je stoga ključni element strategije odbrane zemlje protiv učestalih vazdušnih napada ruskih oružanih snaga. Ova podrška je direktan odgovor na rastuće pretnje koje predstavljaju ruske snage i deo je povećanog okvira međunarodne saradnje sa zemljama poput Sjedinjenih Američkih Država, Velike Britanije i Danske, koje obezbeđuju moderne oružane sisteme za obezbeđivanje ukrajinskog vazdušnog prostora. Sistem PVO Grave Hawk je raketni sistem koji nudi mobilnu, fleksibilnu, protivvazduhoplovnu sposobnost, posebno prilagođenu trenutnim potrebama Ukrajine. Obezbeđivanje sistema PVO Grave Hawk od strane Velike Britanije i Danske predstavlja strateško unapređenje protivvazduhoplovne odbrane Ukrajine, kombinujući mobilnost i efikasnost dok se sasvim brzo integriše sa postojećim sistemima PVO, čime se pruža efikasan i brz odgovor na vazdušne pretnje koje se stalno uvećavaju. 16. januara britanski premijer Keir Starmer otkrio je nove planove za vojno-tehničku pomoć Ukrajini. On je rekao da će ove godine Ukrajina dobiti seriju serijskih proizvedenih PVO sistema novog raketnog sistema pod nazivom Grave Hawk. Treba reći da ovaj raketni sistem PVO nije ranije pomenut, a sada je premijer Britanije prvi put govorio o njegovom postojanju. Tvrdi se da je Grave Hawk sistem PVO razvijen od strane britanske vojne industrije u najkraćem mogućem roku. Ovaj projekat novog sistema PVO su finansirale Velika Britanija i Danska. U septembru 2024. godine su dva eksperimentalna raketna sistema poslata u Ukrajinu i testirana u stvarnim uslovima. Na osnovu rezultata testova donesena je odluka da se pokrene serijska proizvodnja i počnu isporuke ovog raketnog sistema primaocu, odnosno Ukrajini. Tokom 2025. godine britanska strana namerava da proizvede i prenese 15 ovih raketnih sistema u Kijev. Januarske izjave britanskih zvaničnika su pružile neke tehničke informacije, ali ne i mnogo detalja. Konkretno pomenuto je da je novi raketni sistem smešten u standardnom teretnom kontejneru. Pored toga trebalo bi da koriste rakete tipa vazduh-vazduh koje su još uvek u posjedu ukrajinskih oružanih snaga. Ostale karakteristike sistema su ostale tajna u to vreme. 12. februara zvanični mediji Ministarstva odbrane Velike Britanije BFBS Forces News podsjetio je na projekat sistema PVO Grave Hawk. U svom novom članku ovaj medij je govorio o ovom raketnom sistemu protivvazduhoplovne odbrane. Otkrivane su karakteristike njegovog stvaranja, izgled i tehničke mogućnosti. Pored toga objavljen je kratki video koji je pokazivao raketni sistem potvrđenih taktičko-tehničkih karakteristika zadatih projektom i njegove elemente. Grave Hawk je navodno razvijen od nule, iako koristi off-the-shelf komponente, odnosno već postojeće IC vođene rakete. Projekat je nadgledala Task Force Kindred, organizacija u okviru Britanskog ministarstva odbrane. Ova organizacija nadgledala isporuku oružja i opreme Ukrajini, a nedavno je koordinirala razvoj novih sistema. Direktni izvršioci projekta bile su kompanije odbrambene industrije Britanije, ali njihova imena nisu otkrivena. Uprkos složenosti projekta, rad na konstruisanju ovog PVO sistema je trajao samo 18 meseci. Istovremeno, Forces News ne precizira kada je tačno počeo razvoj i šta se smatra njegovim završetkom testiranja ili dovođenja u serijsku proizvodnju. Troškovi razvoja ovog projekta iznosili su samo 6 miliona funti sterlinga. Glavni zadatak novog raketnog sistema PVO je borba protiv napada bespilotnih letelica kao što su ruski Geran 2.
Pored toga nije isključena mogućnost presretanja aviona ili krstarećih raketa. Tvrdi se da su takve sposobnosti ovog raketnog sistema potvrđene tokom prošlogodišnjih testova. Prema Forces News, 2 eksperimentalna sistema protivvazduhoplovne odbrane Grave Hawk ostaju na ukrajinskoj teritoriji i nastavljaju da se koriste kao deo njene protivvazduhoplovne odbrane. Ove godine se planira isporuka još 15 jedinica ovog sistema. Svaki takav sistem košta oko 1 milion britanskih funti. Troškovi proizvodnje su podjednako podeljeni između Velike Britanije i Danske. Novi britanski Grave Hawk sistem PVO se odlikuje određenom jednostavnošću dizajna. Napravljen je sa širokom upotrebom gotovih komponenti, samo pojedinačne komponente i pojedini podsistemi morali su biti razvijeni od nule. Tvrdi se da je ovaj pristup u konstruisanju omogućio da se skrati vreme razvoja i smanje troškovi proizvodnje serijskih sistema. Sve komponente ovog raketnog sistema PVO su smeštene u standardni kontejner dužine 7 metara. Veći deo unutrašnjeg prostora kontejnera zauzima borbeni odeljak koji sadrži lanser sa raketama. Ovaj odeljak ima vrata pozadi kontejnera i gornji poklopac. Prilikom primjene PVO sistema za borbeno dejstvo, oni se otvaraju tako da rakete i reaktivni gasovi mogu napustiti kontejner. Ostali neophodni sistemi su takođe smešteni unutar kontejnera. Za praćenje situacije u vazdušnom prostoru i traženje ciljeva, ovaj raketni sistem koristi optičku elektronsku stanicu. U radnom položaju se podiže iznad krova kontejnera na jarbolu, a u maršavskom položaju se spušta unutra. Ova optoelektronska stanica ima dnevne i noćne kanale, uz pomoć kojih može tražiti ciljeve u vazduhu u bilo koje doba dana i u različitim vremenskim uslovima. PVO sistem se kontroliše sa kompaktnog daljinskog upravljača napravljenog u obliku dodatno zaštićenog kofera. Ovaj kontrolni uređaj u koferu je povezan sa drugim uređajima u kontejneru kablovima. Video signal iz optoelektronskog sistema i podaci sa uređaja se prikazuju na monitoru. Sistemi Grave Hawka se kontrolišu pomoću gamepad kontrolera. Grave Hawk sistem PVO je samostalna borbena jedinica sposobna za nezavisni rad na borbenom položaju. Očigledno ne postoji mogućnost njegove potpune integracije u sisteme protivvazduhoplovne odbrane Ukrajine. Operator ovog sistema PVO ima komunikacijnu opremu koja mu omogućava da prima podatke o situaciji u vazdušnom prostoru, ali ovi procesi nisu automatizovani. Kontejner sadrži lanser sa 2 lansirne šine za rakete. Pre lansiranja rakete zauzimaju položaj pod uglom nagore. Moguće je napraviti neke okrete lansira rakete po azimutu. Nakon što se rakete ispale, potrebno je ponovno njihovo postavljanje na lansere, što posada obavlja ručno. Projekat Grave Hawk uključuje upotrebu raketa vazduh-vazduh R-73 sovjetske proizvodnje, jer trenutna situacija protiv vazduhoplovne odbrane oružanih snaga Ukrajine prisiljava Ukrajinu i njene saveznike da koriste rakete za lansiranje sa vazduhoplova prerađene za upotrebu sa kopnenih sistema PVO. R-73 izrađena u aerodinamičkoj konfiguraciji sa kanard upravljačkim površinama u repnom delu i kormilima na vrhu rakete. Ima cilindrično telo dužine 2,9 metara i prečnika 170 mm. Raspon krila je 510 mm. Lansirna težina rakete je 105 kg. Zahvaljujući motoru na čvrsto gorivo, raketa razvija brzinu od 2500 km/h. Maksimalni domet leta kada je lansiran sa nosača aviona dostiže 35 do 40 km. Lansiranja sa zemaljske platforme dovodi do nepotrebne potrošnje energije motora i smanjenje dometa. Raketa je opremljena infracrvenom glavom za samonavođenje, dok je bojeva glava šipka mase 8 kg koja se usmerava pri detonaciji na cilj. Različite modifikacije rakete koriste bezkontaktne radio i optičke upaljače.
Gravehawk je dizajniran za dugoročnu upotrebu na jednom položaju, ali ako je potrebno može se premestiti na drugo mesto. Kontejner ovog PVO sistema se transportuje bilo kojim odgovarajućim motornim transportom. Za utovar i istovar se mogu koristiti sopstvena kran vozila ili poseban kamion dizalica. Britanska strana tvrdi da novi Gravehawk PVO sistem ima niz pozitivnih karakteristika koje će mu omogućiti da postigne visoku borbenu efikasnost i pomogne u borbi protiv ruskih bespilotnih letelica. Istovremeno ovaj sistem nije bez nekoliko očiglednih nedostataka i upitnih taktičko-tehničkih karakteristika koje bi umanjile rezultate njegove borbene upotrebe. Prednosti Gravehawk PVO sistema uključuju njegovu jednostavnost i relativno niske troškove proizvodnje. Pored toga trebalo bi da koristi raspoložive zalihe raketa tipa vazduh-vazduh radi smanjenja operativnih troškova upotrebe. U upotrebi se primećuje korišćenje samo optičke metode posmatranja i detekcije ciljeva. Pretpostavlja se da se zbog toga ovaj sistem PVO neće razotkriti zračenjem, izlažući se rizicima od protivničkog protivdejstva. Očigledan nedostatak britanskog novog sistema PVO je njegova izuzetno niska pokretljivost. Potrebno je previše vremena da se demontira i napusti vatreni položaj, a otkriveni sistem postaje laka meta za protivničke rakete. Trup Gravehawk sistema PVO u obliku standardnog kontejnera nametnuo je ograničenja za municiju spremnu za upotrebu, jer jedan Gravehawk nosi samo 2 rakete. Upotreba avionskih raketa takođe nameće određene ograničenja, jer pre lansiranja glava za samonavođenje rakete mora da detektuje cilj i prati ga. Kada stavite raketu u kontejner, to postaje težak zadatak. U stvari, takav sistem protivvazduhoplovne odbrane može da deluje samo protiv ciljeva u ograničenom sektoru ispred njega, jer je lansiranje ovih raketa u drugim pravcima gotovo nemoguće. Lansiranje rakete namenjene za lansiranje sa aviona sa zemaljske platforme ima svoje posebnosti, jer pre svega ograničava maksimalni domet njenog leta. Raketa R-73 neće moći da leti predviđeni 40 km u daljinu u takvim uslovima. Pored toga, potreba za aktivnim manevrisanjem radi presretanja cilja će dodatno smanjiti njihov stvarni domet. Britanska strana napominje da Ukrajina još uvijek ima velike zalihe raketa R-73. Međutim, vredi napomenuti da je to staro oružje sovjetske proizvodnje, pa su garantni rokovi za rakete odavno istekli, a njihove trenutne taktičko-tehničke karakteristike i pouzdanost su sad u velikom pitanju i svako njihovo lansiranje može biti neuspešno. To će u najmanju ruku dovesti do beskorisnog trošenja ovih raketa sa velikim pitanjem da li će pogoditi cilj. Sve u svemu i raketni sistem PVO Gravehawk je još jedan strani pokušaj da se razvije novi borbeni sistem posebno namenjen za Ukrajinu koji ima upitnu borbenu vrednost. Nedavno predstavljeni PVO sistem Gravehawk ima neke prednosti, pre svega u jednostavnosti konstrukcije i upotrebe, ali ih nadmašuju konstruktivni nedostaci koji se u principu ne mogu ispraviti.